Tijana Kulić je nedavno javno objelodanila da joj dečko Nenad Macanović Bibica pretukao u porodičnom domu u Nišu, te da je čak i davio. Međutim, kako se ispostavila na kraju, kontroverzna učesnica zadruge je sve izmislila, jer je, kako je navela, bila pod dejstvom alkohola. Međutim, ekipa emisije Paparacova uputila se ka jugu kako bi saznali šta se dešava u kraju Kulića, ali su tamo zatekli samo Bibicu i to sa malim Željkom. Naime, kako navodi paparaca, ekipa Miljana je ponovo upala u paklo kocke, zbog čega je reality napustila i njena majka Marija Kulić, a zbog svega toga Macanović je ni kriv ni dužan morao da preuzme njenu ulogu i brine se o nasljedniku ove porodice.